Plan generalne regulacije za naseljeno mesto Raška obuhvata centar grada i naselja Supnje i Mislopolje. Ovo područje zahvata površinu od 676 hektara, a kako kažu u Direkciji za urbanizam i izgradnju iz Kragujevca, koja je bila angažovana na izradi ovog dokumenta, obuhvat plana je usklađen sa generalnim urbanističkim planom i prostornim planom opštine Raška. Cilj izrade plana generalne regulacije za naseljeno mesto Raška je obnova i prilagođavanje urbanističkih rešenja zakonu o planiranju i izgradnji. Osnovni cilj izrade plana generalne regulacije jeste omogućavanje i mogućnost sprovođenja kompletno i definisanja razvoja jednog naselja koji u sebi sadrži javne namene i ostale namene. Od javnih namena, to je opšti interes grada, od ostalih namena to su zone stanovanja koje su pretežno interesi građana i naravno same opštine. Cilj je, plan je taj koji će dati mogućnost razvoja, izgradnje, definisanja određenih zona uz naravno osnovne parametre prema zakonu o planiranju i izgradnji koji su sastavni deo ovog plana generalne regulacije od infrastrukture, saobraćajne matrice, ono što je osnovno za izgradnju na jednoj građevinskoj parceli bilo koje namene. Šta će biti definisano ovim planskim dokumentom? Plan generalne regulacije definiše zone direktne primene, gde će građani moći da dobijaju građevinske dozvole, to je lokacijske dozvole za izgradnju, dobijeće dozvole za rekonstrukciju, nadgradnju i naravno povećanje zona stanovanja koje će omogućiti građanima i proširenje građevinskog reona u odnosu na postojeće stanje. Plan generalne regulacije je vizija razvoja tog naselja u nekoj bliskoj budućnosti, u ovom slučaju do horizonta 2021. godine, naravno koji je usklađen sa planovima višeg reda, prvenstveno prostornim planom opštine Raška koji je neposredno pre ovog plana urađen i usvojen u skladu naravno sa novim zakonom i svim parametrima koji su propisani za ovaj nivo plana, kome je naravno i on plan višeg reda. Koliko je ovaj dokument važan i značajan za sam postupak legalizacije? Ovaj dokument će biti jedan od najvažnijih dokumenata i jedan od elemenata za sprovođenje i za legalizaciju, ali u onim zonama, kao što sam rekla malo pre, gde je direktna primjena ovog plana. Postojeće zone koje su definisane gde će se sprovoditi plan kroz izradu planova detaljne regulacije, to su planovi nešto nižeg reda koji će definisati još preciznije saobraćajnu matricu, do kolsko-pešačkih saobraćajnica i ti planovi detaljne regulacije propisani ovim planom morat će da obezbede pristup svakoj građevinskoj parceli javnoj površini, tako i naravno predviđenu infrastrukturu, a u cilju naravno izdavanja lokacijske dozvole. Jer svaka lokacijska dozvola mora da ima osnov, formiranu građevinsku parcelu, ta građevinska parcela, njen osnov jeste veza sa javnom površinom. Javnom, u ovom slučaju, to je saobraćajna matrica, to je konkretno saobraćajnica. Uvid u plan generalne regulacije za naseljeno mesto Raška traje do 19. decembra i do tog datuma svi zainteresovani građani mogu da podnesu svoje predloge, primedbe i zahteve opštinskoj komisiji za planove. Javna rasprava na kojoj će obrađivač i urbanisti iz Raške obrazlagati odgovore na sve prispele sugestije i zahteve biće održana 26. decembra.